Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije Milorad Grčić samo nekoliko sati nakon stupanja na tu funkciju obišao je ogranke EPS-a u Lazarevcu i Obrenovcu. Grčić je najpre obišao zaposlene u Kolubarskoj drobilani uglja gde je razgovarao sa radnicima u kontroli prerade i daljeg transporta lignita ka obrenovačkim elektranama. Nakon drobilane EPS-ovog ogranka Kolubara, vršilac dužnosti direktora EPS-a posjetio je termoelektranu Kolubara u Velikim Crljenima, gde je obišao proizvodne pogone najstarije aktivne elektrane na ugalj u sistemu Elektroprivrede Srbije. Također, nešto kasnije, Grčić je obišao i radnike najvećeg termoenergetskog proizvodnog sistema, obrenovačku termoelektranu Nikola Tesla. Smatram da je prioritet mog poslovanja na čelu Elektroprivrede Srbije obezbediti kontinuiranu i nesmetanu proizvodnju električne energije. Dakle, kada kažem proizvodnju električne energije, mislim i na proizvodnju ulja i na proizvodnju električne energije iz ulja i iz hidrokapaciteta. Ono što je veoma važno naglasiti, Elektroprivreda Srbije kao odgovorno preduzeće ima obavezu prema građanima Republike Srbije da obezbedi kontinuitet proizvodnje, da obezbedi dovoljan kapacitet i dovoljne količine električne energije, a samim tim Elektroprivreda Srbije ima obavezu i prema svojim klijentima i prema svim zaposlenima da obezbedi nesmetano funkcionisanje sistema. Grčić je podsjetio da se preduzeće Elektroprivreda Srbije nalazi u procesu restrukturiranja. Proces restrukturiranja je proces koji ne traje jedan dan ili jedan mjesec. To je proces koji će trajati neki malo duži period i taj proces treba da donese benefit kako EPS-u, tako Republici Srbiji, a konačno i građanima Republike Srbije. Od svih zaposlenih u EPS-u očekujem visok nivo angažovanja, očekujem visok nivo odgovornosti i visok nivo svesti za sve ovo što sam upravo izgovorio. Pre imenovanja za vršioca dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije, Milorad Grčić je obavljao funkciju direktora rudarskog basena Kolubara, a od oktobra prošle godine bio je direktor Kancelarije za društveno odgovorno poslovanje EPS-a.